Poziv koji je Crna Gora dobila da učestvuje na Svjetskom ekonomskom forumu od vlade Azerbejdžana samo je još jedan dokaz dobrih prijateljskih odnosa koji se razvijaju između dvije zemlje. Na Svjetskom ekonomskom forumu raspravljalo se o nekoliko tema. Ono što je za nas posebno interesantno jeste, po mom mišljenju, tema koja se odnosi na preduzetništvo i ljudski kapital. Preduzetništvo ne samo da predstavlja resurs, nego je i veoma važna komponenta koja se sve više razumije od strane velikog broja kako političara, tako i ljudi koji su već u privatnom sektoru, iz razloga što je riječ o jednom ritkom resursu kojeg nema baš previše u svakoj zemlji. Pa i to što imamo i mi kao Crna Gora, kao jedna mala zemlja, i ono što možemo naći kao preduzetništvo po drugim zemljama, treba sačuvati i omogućiti uslove koji će doprinijeti bržem razvoju i bržoj afirmaciji ideja preduzetništva. Posebno iz našeg ugla je značajno posticanje razvoja preduzetništva u oblasti poljoprivrede iz razloga što veliki broj inovacija koji su se ostvarili tokom posljednjih 10 godina rezultat su napornog rada samih preduzetnika. Osim preduzetništva i ljudskog kapitala, na ovom forumu razgovaralo se i oko infrastrukture, energetike, kao i budućih strateških pravaca razvoja ovog dijela svijeta.